Da li je konačno okončana kriza u Zvorničkoj bolnici? Ivan Popović, dosadašnji šef poslovnice zdravstvenog osiguranja, danas je zvanično preuzeo funkciju vršioca dužnosti direktora. Primopredaja je izvršena u prisustvu resornog ministra, koji je poručio da je izbor Popovića odluka vlade, a ne pojedinca. Nakon smjene direktora imenovanja vršioca dužnosti pa njegovog razrješenja, Popović ima zadatak da unaprijedi međuljudske odnose u Zvorničkoj bolnici i unaprijedi rad. Interes mi je da bolnica stabilno funkcioniše, da se vrate normalni međuljudski odnosi, da radnici budu zadovoljni, a na kraju krajeva mi smo zaboravili pacijente. Pacijenti treba da budu zadovoljni i da vratimo poljuljani ugled našoj bolnici. Njegov prethodnik, koji je funkciju vršioca dužnosti obavljao mjesec i pol, priznaje da probleme nije uspio da riješi. Postala me vlada, vladi hvala. Na kraju moje neke karijere bio sam direktor, eto koliko sam bio. Pokušao sam da uradim, nije išlo saznati iz poznati razloga. Popovićevo imenovanje odluka je vlade, a ne pojedinca, kaže ministar Dragan Bogdanić. Očekujemo direktora da ovdje podigne ne samo odnos među zaposleni, nego svakako odnos prema pacijentu, kvalitet pružanja zdravstvene zaštite, u tom svemu će imati potpunu podršku Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. Ministar je razgovarao i sa ljekarima koji su nezadovoljni odlukama vlade. Dogovoreno je da zaposleni učine sve da problemi budu riješeni. Ivan Popović je čovjek koji će najvjerojatnije za sad biti taj VD direktora. Mi smo njemu ponudili ruku saradnje. Nadam se da će i on ponuditi nama ruku saradnje i da ćemo na obostrano zadovoljstvo nastaviti sa funkcionisanjem. Zvorničani se nadaju da je došao kraj podjelama i protestima i da će u buduće ispred svega biti Hipokratova zakletva.